Nakon gotovo jednomjesečnog targetiranja BN televizije kao neprijateljske i antisrpske režime, predvođene Miloradom Dodikom je posegao za institucionalnim gušenjem slobode govora u Republici Srpskoj političkom odlukom Raka, predvođenog bivšim Dodikovim savjetnikom Draškom Milinkovićem, da uskrati zemaljski signal BN televiziji, kojim se i dalje u svojim domaćinstvima napajaju mnogi ruralni krajevi, istakao je predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović. On naglašava da se iza svega krije nastojanje da se medijski prostor Republike Srpske svede na dvije televizije, ATV i RTRS, pod kontrolom porodičnog klana Dodik. Favorizovanje ATV-a u priključivanju na Musa je dokaz da se biraju isključivo mediji u vezi sa porodičnim klanom. Radi se o najstrašnijem gušenju slobode govora, jer se po prvi put uključuju institucije sistema koje aktivno učestvuju u nasrtajima na BN televiziju, poručio je Šarović.